Za razliku od prošlogodišnjeg serijala, u drugoj sezoni takmičenja mogu da učestvuju svi zainteresovani sugrađani bez obzira na godine starosti. Kod ove sezone, druge sezone Pusti svoj glas, mogu da se prijave svi zainteresovani bez obzira na godine, dakle proširili smo takmičenje, ne samo srednjoškolci. Prva audicija biće održana 19. augusta od 16 časova u London pubu, a druga nedelju dana nakon toga, dakle 26. august, takođe od 16 časova u London pubu. Prijavljivanje kandidata za audicije moguće je putem Facebook stranice, ali i na dan održavanja audicije. Pre svega treba da spreme jednu pesmu i da je dobro uvežbaju i bio bi poželjen neki scenski nastup, čisto da se vidi karizma, da se vidi kako oni vladaju scenom i da dođu da se priključe našem programu Pusti svoj glas. Do sada je, kako nam je rečeno, prijavljeno više od 100 kandidata.